Odbojkaši Vojvodine savladali su u sportskoj hali u Zemunu ekipu Partizana rezultatom 3-1 u okviru trećeg kola mini lige. U ostalim susretima Mladi Radnik bio je bolji od Spartaka sa 3-0, a Niš od Radničkog sa 3-1. U četvrtom kolu Vojvodina u subotu 7. marta dočekuje odbojkaše Mladog Radnika iz Požarevca.